Na autoputu E75 Novi Sad-Beograd do 15. novembra izmenjen je režim saobraćaja zbog radova na naplatnoj stanici Stara Pazova. Tokom ovih radova naplatna stanica Stara Pazova radi smanjenim kapacitetom i u funkciji je 7 kanala. Javno preduzeće Putevi Srbije i sektor za naplatu putarine u toku 2015. godine na naplatnoj stanici Stara Pazova vrši građevinske radove. Izvršili smo proširenje naplatne stanice za dve naplatne trake i vrši se kompletna zamena postojećeg asfaltnog kolovoza betonskim kolovozom. U periodu od 1. jula do 1. septembra nismo vršili građevinske radove zbog pojačanog intenziteta saobraćaja u letnjoj sezoni. Od 1. septembra ovo je sad nastavak radova do konačnog završetka. Da li ima gužvi trenutno na naplatnoj stanici? Pa trenutno zbog izvođenja radova imamo zadržavanje učesnika u saobraćaju između 5 i 10 minuta, ništa preveliko i predugo. Evo kraj i letnje sezone, da li se očekuju i koliko se još očekuju gužve na naplatnoj stanici Stara Pazova? Pa vikend koji je pred nama očekujemo da nešto bude pojačan intenzitet saobraćaja i s tim vikendom smatramo da će se završiti letnja sezona. Iz Puteva Srbije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da budu strpljivi, poštuju postojeću saobraćajnu signalizaciju, kao i da na delu puta gde se izvode radovi voze oprezno.